U Petrovcu na Mlavi se 28. septembra na gradskom trgu održava manifestacija Med izvor zdravlja. Cilj manifestacije je promocija meda i proizvoda od meda ovdašnjih pčelara, promocija lokalnih proizvođača, rukotvorina udruženja, ali i unapređenje kulture konzumacije meda, prvenstveno kod najmlađih. Manifestacija pod pokroviteljstvom opštine Petrovac na Mlavi, a samo učešće su uzeli i muzej iz opštine Petrovac na Mlavi, turistička organizacija, javno komunalno preduzeće Parking Servis, komunalno javno preduzeće Izvor i ono što je vrlo bitno, uključeno je i predškolska ustanova Gaj, gde će 50 mališana iz našeg vrtića imati, da kažem, učešće na samoj manifestaciji. Ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane da, kao što sam rekao, 28. septembra sa početkom u 10 časova posjete gradski trg i samu manifestaciju pod nazivom Med izvor zdravlja. Kao i svake godine, Kulturno-prosvetni centar uzima učešće u samoj organizaciji manifestacije Med izvor zdravlja. Što se tiče kulturno-umetničkog programa koji je naš deo, biće početak kulturno-umetničkog programa zakazan za 10 sati u trajanju od 45 minuta. Kao što Nemanja reče, pored dečijeg vrtića Galeb, predškolske ustanove, učestvovaće i Dance Studio New Stars, zatim nekoliko folklornih društava i udruženje penzionera, a celu manifestaciju, odnosno taj kulturno-umetnički program, pratit će i Narodni orkestar Srbije, te pozivam naše sugrađane da dođu i da uveličaju taj događaj, odnosno samu manifestaciju, i uživaju se nama. Društvo pčelara Mlava dugi niz godina organizuje manifestaciju Med izvor zdravlja, koja će se održati na trgu 28. septembra i krenut će sa početkom od 8 časova, gde će da ima izlagača meda iz Društva pčelara Mlava članova. Da se zahvalim opštini Petrovac na Mlavi i svim njenim institucijama i organizacijama što su prihvatili naš poziv da nam pomognu oko same organizacije i promocije meda naše opštine. Šta da kažemo? Kao predsednik udruženja pčelara uključen sam u borbu protiv falsifikata meda. Savez pčelarske organizacije Srbije i Evropski savez pčelara vode veliku borbu i na nivou Evrope, a mi smo uključeni na nivou Srbije i Balkana. Želimo da naša deca jedu zdrav, kvalitetan i med od pčela. Organizator manifestacije je Društvo pčelara Mlava u saradnji sa javnim ustanovama opštine, pokrovitelje opština Petrovac na Mlavi.